Jag var muslimer. Ja. Evo ga, pristupni put gradske uprave. Možda nam se čini da ovo ide u daljinu, tamo negdje daleko, ali sad ćete vidjeti šta je to. Trougao. Pristupni trougao od gradske uprave Graz. Evo. Evo ga. Ovdje gospodin Vulić može da istira svojih 5 auta. Evo pogledaj. Ha ha ha!